Premijer Republike Srpske Radovan Višković izjavio je danas da se u vladi vodi razgovori o programu izgradnje stambenih objekata za mlade bračne parove koji žive u ruralnim područjima, u nerazvijenim i izrazito nerazvijenim opštinama. Odgovarajući na poslanička pitanja na sjednici Narodne skupštine Republike Srpske, Višković je kazao da će ovaj program ići preko Ministarstva porodice, omladine i sporta. Predsednik vlade danas je najavio i da bi od ovog mjeseca mogla da počne isplata mjesečnog boračkog dodatka za nezaposlene demobilisane borce od prve do pete kategorije koji se nalaze na evidenciji Zavoda za zapošljavanje. Zahtjev koji je došao od predsedništva boračke organizacije išao je u pravcu da se obezbijedi borački dodatak za te nezaposlene borce od prve do pete kategorije koje se nalaze na Zavodu za zapošljavanje. I vlada je to prihvatila, to je na godišnjem nivou negdje oko 6.100.000, s tim da je ostala obaveza da boračka organizacija putem svojih opštinskih i gradskih organizacija pripremi spisak tih boraca i dostavi vladi. Vlada će na osnovu odluke vlade krenuti sa isplatom čim dobijemo te spiskove. Predsednik vlade istakao je da je vlada u kompenzacionom fondu od planiranih 8 miliona maraka obezbijedila i dodatnih 5 miliona za investicije u poljoprivrednoj proizvodnji. Odgovarajući na poslanička pitanja, Višković je kazao i da je odobreno 1440 zahtjeva za subvencije u poljoprivrednoj proizvodnji, te da nijedan zahtjev nije odbijen. Kada je reč o problematici uvoza i izvoza mesa, Višković je kazao da je sve u rukama savjeta ministara. Isto tako na naš zahtjev koji je išao iz Republike Srpske, ne samo vlade, nego i zainteresovani privredni subjekata, došlo se napokon u poziciju i da se odobri za neke naše proizvodne kapacitete i prerađivačke kapacitete, izvoz mesa i na tursko tržište sada se radi i da se to postigne i na neka druga tržišta. Učinit ćemo sve sa nivoa vlade Republike Srpske da ovim ljudima pomognemo, ali kao što ste sami rekli, nije to odluka vlade, da je to odluka vlade Republike Srpske, mi bi to već do sada davno riješili, moramo vršiti pritisak prema Savjetu ministara i zajedničkim institucijama da uvaže taj problem i taj problem nije samo problem Republike Srpske, nego i Bosne i Hercegovine. Tokom aktuelnog časa u Narodnoj skupštini Višković je izjavio da bi prvi avioni sa planiranog aerodroma u Trebinju trebalo da polete krajem 2021. godine. Nosilac projekta je Srbija uz pomoć vlade Republike Srpske. Ovo je izuzetno važan projekat za Republiku Srpsku, a posebno za Hercegovinu. Investitor i 100%-ni vlasnik navedenog objekta je Republika Srbija. Ono što će biti na današnjoj sjednici vlade i zakon o posebnom postupku eksproprijacije i zoning plan vezano za izgradnju ovog objekta u Trebinju su preduslovi da ovaj posao i krene dinamikom kako je to planirano. Imaju formirani zajednički timovi ispred Republike Srpske i Srbije. Ima ukupno 10 timova koji su na terenu, koji ubrzano rade sve ono što treba da rade. Kada ovi zakone budu usvojeni u Narodnoj skupštini, a nadam se da će biti u ovoj sedmici usvojeni, da će stupiti na snagu. Na početku 12. redovne sjednice poslanice Narodne skupštine Republike Srpske odali su počast minutom ćutanja nedavno preminulom prvom predsedniku parlamenta Srpske, Momčilu Krajišniku.